Investitori i Direkcije za saobraćaj i Ministarstvo pomorstva i saobraćaja vlade Crne Gore, a vrijednost radova je 218.000 eura sa porezom. Imovinske odnose je rešavala opština Bijelo Polje, dok je rok završetka 60 kalendarskih dana, a nadzorna služba je preduzeće za građevinski nadzor i laboratorijska ispitivanja iz Podgorice, kazao je Bakrač. Nema sumnje da će Bijelo Polje vrlo brzo dobiti i modernu saobraćajnicu, a bit će povećana i bezbjednost u saobraćaju.